Sura 96. Al-Alaq. Ugrušak. Mek. 19 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Čitaj u ime gospodara tvoga, koji stvara. Khalaqal insana min alaq. Stvara čovjeka od ugruška. Iqra wa rabbukal akram. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj, Alladhi allama bil qalam. koji poučava peru. Allama al insana ma lam ya'lam. Koji čovjeka poučava onome što ne zna. Kalla innal insana layatgha. Uistinu, čovjek se uzobijesti, An ra'ahu istaghna. čim se neovisnim osjeti, Inna ila rabbika ruj'a. a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Ara'ayta alladhi yanha. Vidjeli ti onoga koji brani 'Abdan idha salla. robu da molitvu obavi? Ara'ayta in kana 'ala al-huda. Reci mi, ako on misli da je na pravome putu, Aw amara bit-taqwa. ili ako traži da se kumirima moli, Ara'ayta in kazzaba wa tawalla. reci mi, ako on poriče i glavu okreće, Alam ya'lam bi anna Allaha yara. zar on ne zna da Allah sve vidi? Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Ne valja to. Ako se ne okani, dohvatit ćemo ga za kiku, Nasiyatin kadhibatin khati'ah. kiku lažnu i griješnu. Falyad'u nadiyah. Pa neka on pozove društvo svoje. Sanad'u az-zabaniyah. Mi ćemo pozvati zebanije. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ne valja to. Ti njega ne slušaj, već molitvu obavljaj i nastoj da se gospodaru svome približiš.